Osmu godinu za redom gradska opština Obrenovac kroz program Eko Dinar finansira obrenovačke sportske klubove. Ove godine sredstva su obezbeđena za 45 klubova, a to znači da će deca i mladi starosti od 10 do 18 godina moći besplatno da treniraju željeni sport. Ono što je veoma važno je da su sredstva koja su predviđena za 2020. godinu veća u odnosu na period 2019. i to je nešto što će našem programu dati sigurnost, našem programu dati sigurno finansiranje i nešto što će naravno svim klubovima pomoći da nesmetano funkcionišu i da se pre svega baziraju na ono što je najbitnije, a to je trenažni procesi sa decom, znači edukativni rad i nešto što je veoma važno, nabavka znači svega ono što je najneophodnije za te procese. Pravo na Eko Dinar imaju svi obrenovački klubovi koji ispunjavaju neophodne uslove, a jedan od njih je da klub postoji minimum 2 godine i da najmanje 2 godine bude registrovan. Zaista smo željno iščekivali da prođu te 2 godine, da se priključimo ovom programu koji će olakšati funkcionisanje kako samog kluba, tako i roditeljima koji će naravno zadržati budžet za sebe, a klinci će dalje trenirati u klubovima, tako da zaista sjajna stvar i ovim putem želim da se zahvalim gradskoj opštini Obrenovac koja nam je omogućila da se pridružimo ovom projektu. Omladinski fudbalski klub Zabrežje u programu je već 7 godina, a fudbal trenira preko 300 dece različitih generacija. Na dobitku su i klubovi roditelja, a najviše deca koja po svom izboru nesmetano mogu da se opredele da se bave sportom koji žele. Ovom prilikom bih se zahvalio svim ljudima koji se svojski trude da ova ideja nastavi da živi, a svu decu bih pozvao da u što većem broju se bave sportom za koji se sami opredele. Zahvaljujući Eko Dinaru, u ovom trenutku oko 2800 dece sa područja Obrenovca aktivno se bavi sportom.